Novo izabrani austrijski ambasador Martin Pamer prvi put je u Derventi. Došao je da se na licu mjesta uvjeri šta je to privuklo njegove sunarodnike da investiraju u Derventi, da njih 10 privrednika vrlo uspješno posluju te zapošljavaju domaće radnike skoro 600. Mogu vam reći da sam jako impresioniran, grad jako lijepo izgleda, mislim da gospodin načelniče Simić je jako dobar čovjek i uspješan i to pokaže da je on već na treći ili četvrti mandat. To nisam očekivao, a posebno mi je drago da vidim da ima tako puno kompanije iz Austrije i tako izgleda da oni su jako uspješni i nadam se da Derventa će biti kao neki primjer za cijeloj Republike Srpske što se tiče zaradnju između ljudima i što se tiče razvoja. Da Derventa zaista može poslužiti kao primjer drugim opštinama u Srpskoj, dokazuju i brojke. Čak 12% cijelog izvoza Republike Srpske otpada na Derventu i preko 54% izvoza regije Doboj. Toj brojci svoj doprinos svakako daju i austrijski partneri. Danas smo dogovorili da će doći i predsjednik komore austrijske privredne, spoji se sa našim privrednicima, da napravimo dane privrede austrijske u Dervent i da napravimo u Austriji nekakvu sličnu komunikaciju. 688 zaposlenih i to je država koja ima najveći broj svoj firmi ovdje. Poslije Austrijanaca su Italijani i onda su vam reći domaći naši privrednici u svakom slučaju i oni su zaslužni za ovo pozitivno privredno okruženje u što je se i sam ambasador uvjerio. Digital Electronic jedna je od austrijskih firmi koja vrlo uspješno posluje na području Dervente. Sastanku ambasadora Pamera sa rukovodstvom opštine, pored ostalih privrednika, prisustvovao je i direktor Digital Electronica Richard Auer. Dakle, mi smo firma koja izvorno potiče iz Austrije, u blizini Salzburga je naše sjedište. Djelatnost kojom se bavimo zovemo mehatronikom, to je jedna mješavina elektronike i mehanike. Ovdje u Derventi smo prisutni od 2012. godine, a upošljavamo preko 230 saradnika. Zajedno sa predsjednikom Evropskog pokreta u BiH Predragom Praštalom, koji je najzaslužniji da novo imenovani austrijski ambasador dođe u Derventu, krenulo se u obilazak samo nekih od austrijskih firmi, kojih podsjećamo samo u Derventi ima 10.